Možeš li proći ovaj neobični test znanja? Svaki odgovor se sastoji od samo jednog slova. Koliko pitanja možeš tačno odgovoriti? Pokaži svoje znanje u nastavku. Da li ste spremni? Sretno i puno uspjeha! Saveznička invazija i oslobođenje Normandije 6. juna 1944. godine. Takozvani dan D. Međunarodna televizijska franšiza muzičkog takmičenja koju je kreirao Simon Cowell. Koji faktor tražimo? X faktor. Slovo jednako mc na kvadrat u poznatoj formuli Alberta Einsteina. E. Skraćeni SI prefiks za broj 1000. K. Slovo koje se koristi za označavanje zvuka spavanja, na primjer u stripovima, kada se koristi više puta. Z. Najčešće korišteno slovo u engleskom jeziku. E. Rimski broj ekvivalent broja 1. I. Simbol za prvi hemijski element u periodnom sistemu elemenata. H. Slovo koje se koristi u veličinama odjeće. Obično se stavlja između S i L. M. Simbol za šesti hemijski element u periodnom sistemu elemenata. C. Rimski broj ekvivalent broja 10. X. Umjetničko ime američkog repera koji se pojavljivao i u seriji Law and Order. Ice. T. Slovo koje se obično prikazuje na dnu kompasa.
S. Slovo koje se koristi u kombinaciji sa brojem 9 za označavanje policijskih pasa. K. Vitamin je hormon koji se proizvodi u ljudskom tijelu kada je izložen sunčevoj svjetlosti. D. Rimski broj ekvivalent broja 5. B. Slovo koje označava oblik popularne muzike porijeklom iz Južne Koreje. K-pop. Znak napravljen podizanjem kažiprsta i srednjeg prsta, koji je postao simbol mira. B. Instrumentalni hit Harolda Faltermeyera, korišten u filmu Beverly Hills Cop. Axel. F. Brzi tranzitni sistemi koji uglavnom saobraćaju pod zemljom u njemačkim gradovima. U-Bahn. Koliko ste imali tačnih odgovora? Napišite nam svoj rezultat u komentare ispod videa. Zapratite naš kanal ako ne želite propustiti najnovije kvizove. A u nastavku pogledajte i ovaj video.